jedan od prioritetnih cilja vlade Srbije i Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja je jednako pravo i dostupnost obrazovanja i vaspitanja svakako bez diskriminacije i izdvajanja po bilo kom osnovu. Inkluzivni pristup dovode do uključivanja sve većeg broja dece iz osetljivih grupa u sistem obrazovanja. Tokom vanrednog stanja uspostavljena je nastava na daljinu kao model koji treba da pomogne da se održi i očuva obrazovni proces u vreme pandemije virusa COVID-19, a posebna pažnja je bila usmerena na rad sa učenicima iz osetljivih društvenih grupa. Podrška je pružena kroz mere individualizacije i nabavku 1650 uređaja i 2400 internet kartica. Takva podrška je rezultirala činjenicom da je 96% učenika iz osetljivih društvenih grupa bilo obuhvaćeno nastavom. Ovo su pokazali podaci istraživanja koje je ministarstvo realizovalo sa UNICEF-om i Institutom za psihologiju. Na osnovu rezultata pomenutog istraživanja mapirali smo potrebe i ministarstvo i UNICEF će uz finansijsku pomoć Evropske unije početi realizaciju projekta premošćavanja digitalnog jaza u Srbiji za decu iz osetljivih grupa. Projektom je predviđeno da se u 30 škola formiraju obrazovno-tehnološke biblioteke, odnosno klubovi za učenje. Svaka od tih 30 škola će dobiti po 60 tableta koji će olakšati obrazovni proces učenicima koji pripadaju nekoj od osetljivih grupa. Ovom opremom raspolagaće škola, a ona će biti dostupna deci i nastavnicima. Ukupno će školama biti dostavljeno 1800 tableta, a bit će obučeno 60 digitalnih bibliotekara. 250 pedagoških asistenata će dobiti laptopove kao dodatnu podršku u učenju na mreži, kao i za uspostavljanje školskih klubova za učenje kao organizacionog modela za grupni rad sa decom kojoj je potrebna dodatna podrška. Podrška se naravno nadovezuje na dosadašnje dostignuće u razvoju digitalizacije i poboljšanju kvaliteta obrazovnog sistema i obuhvata aktivnosti za dalje jačanje sistema na nacionalnom i školskom nivou. Ova podrška ima poseban značaj u uslovima pandemije i održavanja nastave na daljinu. Hvala još jednom Evropskoj uniji koja veoma podržava razvoj obrazovnog sistema u Srbiji, kao i UNICEF-u koji je godinama unazad podrška Srbiji u unapređenju položaja dece u društvu. Hvala vam.